Prema odlukama aktiva nastavnika fizičkog vaspitanja u osnovnim školama opštine Žitište, Sportski savez opštine Žitište je u skladu sa sporazumom o načinu organizovanja školskih takmičenja bio organizator opštinskog prvenstva u malom fudbalu. Kao i do sada, kvalifikaciona takmičenja održana su po grupama. U prvoj grupi, u kojoj je domaćin bila osnovna škola Miloš Crnjanski Srpski Itebej, učestvovale su ekipe osnovnih škola iz Međe, Srpskog i Novog Itebeja, Torka, Žitišta i Ravnog Topolovca, dok su se u drugoj grupi, za plasman na finalni deo, borile ekipe osnovnih škola iz Banatskog Dvora, Banatskog Karađorđeva, Torde i Česterega. Domaćin ovoj grupi bila je osnovna škola Petar Kočić u Česteregu. Koračaj smelo, za život igraj, bori se, trči, plivaj. Koračaj smelo, za društvo... Sve utakmice na prvenstvu sudio je sudijski tandem Nikola Markov i Ninoslav Stanić, fudbalske sudije delegirane iz Udruženja fudbalskih sudija i sudija instruktora Fudbalskog saveza opštine Žitište Nova Crnja i konstatacija da nije bilo zamjerki, primjedbi, žalbi. Na finalni deo takmičenja klasirali su se ekipe osnovnih škola iz Banatskog Karađorđeva, Torka i Žitišta u ženskoj konkurenciji, a ekipe osnovnih škola iz Ravnog Topolovca, Žitišta, Banatskog Karađorđeva i Česterega u muškoj konkurenciji. Domaćin finalnog dela takmičenja bila je osnovna škola Sveti Sava iz Žitišta, a utakmice su se odigrale na terenu sportskog centra Dragan Vučurević Vučko. Koračaj smelo, sa društvom igraj, bori se, trči, plivaj. Koračaj smelo, za život igraj, bori se, trči, plivaj. Plasman devojčice. Treće mesto, Banatsko Karađorđevo. Drugo mesto, Žitište. Prvo mesto, ekipa osnovne škole Đorđe Kožbuk iz Torka, koja je ponovila prošlogodišnji uspeh. Plasman muškarci. Treće mesto, Žitište. Drugo mesto Banatsko Karađorđevo, prvo mesto ekipa osnovne škole Petar Kočić iz Česterega, koja je također ponovila prošlogodišnji uspeh. Bitno je istaći da se igrao dobar fudbal, da su i devojčice pokazale sasvim korektno fudbalsko znanje, da nije bilo incidenata, da se fer i korektno navijalo, da su škole koje su bile domaćine ispunile očekivanja i da je u stvari svako sportsko takmičenje praznik. Sportski savez opštine Žitište je za sve učesnike obezbedio prevoz, užinu, osvežavajuće napitke, zatim u saradnji sa Domom zdravlja Žitište brinuo o zdravstvenoj bezbednosti takmičara. Naravno, na kraju prvenstva dodeljena su i priznanja, zlatne medalje za najuspešnije, a za drugoplasirane i treće plasirane ekipe diplome Sportskog saveza opštine Žitište. Koračaj smelo, za život igraj, mori se, trči, plivaj. U tradiciji priznanje uručuju predstavnici lokalne samouprave. Ovog puta bio je to Dušan Milićev, zamenik predsjednika opštine Žitište, koji je ujedno i član upravnog odbora Sportskog saveza opštine Žitište. Koračaj smelo, za društvom igraj, mori se, trči, plivaj. Koračaj smelo, za život igraj, mori se, trči, plivaj. Koračaj smelo, sa društvom igraj, bori se, trči, plivaj. Koračaj smelo, za život igraj, bori se, trči, plivaj. Za kraj, da kažemo i to da će na okružnom takmičenju u malom fudbalu opštinu Žitište predstavljati u ženskoj konkurenciji ekipa osnovne škole Đorđe Košbuk iz Torka, a u muškoj konkurenciji ekipa osnovne škole Petar Kočić iz Česterega. Plivaj.